U prostorijama Crvenog krsta u Požarevcu, polaznicima koji su uspešno završili obuku za gerontodomaćice, sertifikate je uručio sekretar Crvenog krsta Saša Obradović sa svojim saradnicima i direktorka Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Požarevcu, Sonja Mirić. Ponovo naglašavam da je ovaj ciklus obuke započet u prethodnoj godini i ovaj ciklus obuke finansira Evropska unija sa 6,5 miliona eura. U pitanju je program pomoć teže zapošljivim grupama. U ovom ciklusu obuke za gerontodomaćice su kroz ovu vrstu obuke uspešno prošla 10 lica s evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Požarevcu u odseku Požarevac i ono što je jako važno, moram da naglasim da će filijale za zapošljavanje u Požarevcu imati još jedan ciklus obuka u maju mesecu ove godine za još 10 lica iz ovih kategorija teže zapošljivih lica. Važno je da se takođe naglasi da Evropska unija finansira takozvane kategorije teže zapošljivih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Pored ovih obuka za tržište rada, Evropska unija finansira i job klubove u Republici Srbiji, centre za informisanje i profesionalno savjetovanje u Republici Srbiji, karavane za zapošljavanje u Republici Srbiji i program pripravnika iz ruralnih područja za poslodavce iz ruralnih područja i nezaposlena lica sa teritorije takozvanih ruralnih područja. Kandidati koji su prošli ovu obuku su zapravo bili na evidenciji duže od 12 meseci. Lica su romske nacionalnosti, nekvalifikovani ili sa niskim kvalifikacijama. Ovu obuku je uspešno završilo 10 polaznika. O samom pozivu gerontodomaćice i njihovim zadacima rekao nam je nešto više socijalni radnik Crvenog krsta Novica Đorđević. Hoću da kažem da su ovu obuku uspešno prošla, da je ovu obuku uspešno prošla ova grupa polaznika gerontodomaćica, da su imali 5 nedelja praktične nastave i određeni broj po programu časova teoretske nastave i da su sazrele u toj obuci i da su osposobljene da pružaju ovaj oblik van institucionalne zaštite starih osoba. O čemu se radi? Ideja usluge pomoć u kući je u tome da naši sugrađani koji su u trećoj životnoj dobi, znači oni neki tamo stariji od mene, da ostanu što duže u prirodnom okruženju, da im se pomogne u svakodnevnom funkcionisanju, povremenim posetama i obavljanjem određenih usluga koje oni još uvek mogu samostalno, ali im je dobro došla podrška druge osobe. E sad, kratko, koje su to usluge koje gerontodomaćice pružaju? To su pomoć u održavanju lične higijene, pomoć u održavanju higijene prostora, pomoć u pripremi lakih obroka i ja svud navodim taj prefiks pomoć. Pomoć u nabavci pijaca, prodavnica, apoteka, biblioteka, šta god, pomoć u plaćanju računa i tako dalje i tako dalje. Suština svih usluga koje gerontodomaćice vrše jeste da se staroj osobi pomogne da što duže ostane funkcionalna. Na teritoriji Braničevskog okruga i u Podunavskom regionu Crveni krst Požarevac je jedina licencirana ustanova za pružanje ovakvih usluga.